Oko 3 sata jutros u naselju Majer u Šapcu na pružnom prelazu došlo je do sudara teretnog voza koji saobraća na relaciji Loznica-Šabac i automobila, pri čemu su dva lica zadobila povrede. Naime, teretno vozilo je naletelo na automobil koji je pokušao se provući između polubranika i pređe prugu dok su rampe bile spuštene. Ovo je još jedan u nizu nesreća do kojih dolazi zbog nepažljive, neodgovorne ili bahate vožnje vozača drumskih vozila. Dodaje se da je putni prelaz na kome se dogodila nesreća obezbeđen polubranicima i video nadzorom, te da su u trenutku nesreće uređaji putnog prelaza bili ispravni i propisno radili, a polubranici su bili ispušteni. Željeznički saobraćaj je bio obustavljen, a ponovo je normalizovan u 4 sata i 30 minuta. Vozač automobila je zadobio teške telesne povrede i sa prelomom rebara je zadržan u bolnici na observaciji.